Ključne nalaze mišljenja o zahtjevu Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropskoj uniji u Sarajevu je predstavio šef delegacije Evropske unije u BiH Lars Gunnar Wikemark. Detalje donosi kolegica Adisa Idaslić. Evropska unija i Bosna i Hercegovina će u budućnosti intenzivirati svoju saradnju, ocijenio je šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, ali je isto tako jasno naglasio da se sa riječi mora konačno preći na djela. 14 je prioriteta koje Bosna i Hercegovina mora uraditi ukoliko se želi nalaziti u društvu razvijenih evropskih zemalja, a u samom vrhu tih prioriteta su reforme prije svega pravosudnog sistema. Nema više samo podizanja optužnica bez presuda ili isto tako jedinstvena organizacija u pravosudnom sistemu koja će imati za cilj da se svi oni koji su počinili krivična djela, koji su uključeni bili u koruptivne radnje, osude pa ma ko da oni bili. Jasno je poručio šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wikemark. On je isto tako naveo još i niz drugih prioriteta, prije svega u oblasti socijalne politike, obrazovanja, zdravlja, isto tako i važne ekološke reforme koje su pred Bosnom i Hercegovinom. Sve to su zapravo sve one reforme koje Brisel od Bosne i Hercegovine očekuje već dugi niz godina. Bosna i Hercegovina mora pokazati sposobnost da odgovori na sve obaveze i u svim drugim oblastima, a ne samo u okviru ovih 14 ključnih prioriteta. Transformacija koja je potrebna da bi ova zemlja postala članica je nešto što neće doći po automatizmu. Zato su potrebne i odluke i cijeli niz koraka, isto kao i politička volja i veći angažman svih sfera društva. Dinamika procesa će diktirati sposobnost ove zemlje da implementira pravila i propise Evropske unije. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić u saopštenju je pozdravio pozitivan odgovor koji je iz Brisela stigao za Bosnu i Hercegovinu, ali on je isto tako naglasio veliku važnost takve poruke iz Brisela, pogotovo zbog činjenice da se zakonodavstvo Bosne i Hercegovine što prije mora uskladiti sa pravnom stečevinom Evropske unije. Evo još nekih reakcija najvišeg političkog vrha Bosne i Hercegovine. Ja samo želim evo ako još jednom da zahvalim i Mogherinijoj i Hanu za strpljenje. Dakle, ali njihov uslov je bio, nema uslovljavanja bilo čime. Evropski zahtjev nije NATO. Činim sve što mogu da uradim da ova zemlja ide naprijed, a onda se kasnije moram pravdati zbog štete koju trpi zemlja, zbog propusta nekih drugih koji nisu htjeli da to rade. Moramo jedan puta da kažemo imenom i prezimom, da stvari individualiziramo. Nismo svi isti i nismo svi jednako odgovorni za stanje u ovoj zemlji. Ali to treba da zna i evropska administracija. Ja očekujem da će brzo biti formirano novo vijeće ministara, to je posao koji treba da radi buduće vijeće ministara zajedno sa svim drugim nadležnim nivoima vlasti, a mi smo dosadašnjim radom ove protekle 4 godine i činjenicom da smo dobili mišljenje o kandidatskom, o članstvu u Evropskoj uniji, napravili novom vijeću ministara izvanredan temelj. Sasvim je jasno da je najbolja situacija kada su u pitanju državne strategije i moram malo da se pohvalim. Od 4 strategije, 3 su koje su izišle iz Ministarstva spoljne trgovine i ekonomskih odnosa. Gost dnevnika je novinar Dario Novalić. Gospodine Novaliću, čini se da optimistična poruka koja je danas stigla iz Brisela dolazi u trenutku najveće političke krize u Bosni i Hercegovini. Kako ste vi razumjeli zapravo ovu poruku iz Brisela? Šta ona znači konkretno? Pa kad biste čitali samo naslov, onda bi to bilo tako. Ja sumnjam da je izvještaj pravljen sa znanjem kakva će biti situacija proteklih mjeseci u Bosni i Hercegovini. Podsjećam, 8 mjeseci je prošlo od izbora, još uvijek nemamo vlast. Ono što je prioritet je Evropska unija naglasila, odnosi se na 14 tačaka koja se jako, jako
trebamo potruditi da ih napravimo. Među njima je i pravosuđe i javna preduzeća, uticaj politike, a prije svega formiranje vlade Bosne i Hercegovine. Tako da samo na prvo slušanje, na naslov, da je pozitivna poruka, svakako jeste i to pozdravljam naravno. Međutim, još jako, jako mnogo posla ima da uradimo da bismo pristupili pregovorima. Sreća je da nas nisu, da tako kažem, naružili kao što su Srbiju, Crnu Goru i Tursku, ali nije bilo baš ni nekih pohvala, tako da se ne trebamo uljuljkati u tu pozitivnu ocjenu. Jeste li vi optimista da trenutna politička garnitura može provesti sve ono što Brisel od nas traži? Znate šta, nije uopšte bitno da li sam ja optimista, ovdje sam bio i 92. isto sam bio optimista. Ali je veliki problem što smo mi sami glasali za ove koje smo glasali. Dakle, ovo je tačno odraz naše volje sa svim ovim eventualnim krađama na izborima ili bez njih. Dakle, mi smo ove ljude birali. Pa ako žele sebi dobro, odnosno nama dobro, nadam se da će nešto uraditi. 14 tačaka koje je pomenula Evropska komisija nije malo. Bojim se da su političari Bosne i Hercegovine uspjeli već jednom utišati problem Sejdić i Finci. Mislili smo da je sa armijom BiH, odnosno oružanim snagama Bosne i Hercegovine, sve gotovo. Evo sad ponovo vidimo da sa strane Republike Srpske, odnosno gospodina Dodika, ima nekih nesuglasica, nekih nezadovoljstava, što je to tako. Jedna od stvari koju Evropska komisija traži je da se što više stvari veže za državu Bosnu i Hercegovinu, dok od gospodina Dodika dolaze sasvim drugačiji glasovi. Tako da baš ne bi ja to nazvao optimizmom, ali ajde da pokušamo ponovo. Ne bi dobro bilo da nam... Dakle, naši političari su našli dobar trik. Ušute se i prođe. Možda se za svih ovih 14 tačaka koje su naglašene ušute, pa možda prođemo, ali to je već u domenu vica. Hvala vam što ste večeras bili s nama. Hvala vam. O spremnosti Bosne i Hercegovine da provodi sve ono što Brisel od nje očekuje možda najbolje ilustrativno govore dva primjera. Prvi je da je Vijeće ministara u tehničkom mandatu nakon mnogo pokušaja danas konačno uspjelo održati sjednicu i još važnije usaglasiti se oko odgovora o reformskim koracima koje je Bosna i Hercegovina poduzela u proteklom periodu. A drugi događaj se dogodio prije nekoliko sati kada je propao još jedan pokušaj da se na nivou političkih čelnika, prije svega predsjednika SNSD-a i SDA, postigne dogovor o formiranju novog vijeća ministara. Studio.